Protekle subote je u Grand Rapids, susjedna država Michigan, u džematu Behar održana mevlutska svečanost kojoj je prisustvovalo oko 300 džematlija i gostiju, a jučer je u istom džematu održana i redovna godišnja skupština Midwest Medžlisa kojoj je od mogućih 15 prisustvovalo 12 imama sa delegatima predstavnicima svojih džematskih odbora. Skupštini je prisustvovao i Sabahuddin Efendija Čeman, glavni imam islamske zajednice u Sjevernoj Americi. Imam BICC džemata na Westernu u Chicagu, Hafiz Muriz Efendija Mešić. Čestitam velik Efendija na ovako prelijepom programu. Ja bih da još jednom i vas podsjetim i sebe podsjetim da smo se ovdje prvi puta družili, odnosno moje prve druženje s ovim džematom bilo otvaranje džamije ove prelijepe Behar Ljepotice ovdje. I evo nas, alhamdulillah, u ovolikom skupu, tu su kolege i mami koje je Edip Efendija sve spomenuo i poselamio i ja ih ovom prilikom selamim. Također selamim sve vas. Ovdje su sa nama, i ne bi da zaboravimo, ovdje su sa nama i delegati iz naših džemata, od Detroita do Indijane, do Minapolisa, ne znam ti, Ajove. Dakle, okupili smo se ovdje da se ovako u muhabbetu, u prelijepom druženju, sjetimo salavatima našeg Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, evo da proslušamo ove prelijepe ilahije, i nekako bi se posebno dovela ilahija našeg Osman Efendije, naše malo selo, odnosno podsjećanje na ono kroz što smo prošli mi i naš narod. Da to bude večerašnja poruka, dakle, da nikad ne zaboravimo kroz što smo prošli i da budemo svjesni da zarad toga moramo raditi na uzdizanju našeg naroda, odnosno nas samih na ovim prostorima. Naš dolazak ovdje nije slučajno. Naš dolazak ovdje je s povodom. Dolazimo iz, evo, 13 džemata večeras imate ovdje. Vidite ovdje, koliko sam ja mogao da pobrojim, 13 ahmedija. Tu su, kao što rekao, naši delegati. Mi smo ovdje se okupili, draga braće i sestre, da neke stvari mijenjamo na bolje. Inna Allahe la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah neće izmijeniti stanje jednog naroda dok taj narod ne izmijeni svoj odnos prema gospodaru. I mi, evo, s tim ciljem okupismo se ovdje kako bismo, pored ove svečanosti mevlutske, u ovoj prelijepoj Grand Rapidskoj ljepotici, sutra upriličili ili održali skupštinu našeg Medžlisa Midwest. To znači da želimo da pokrenemo neke aktivnosti koje imaju za cilj da nas se zbliži, da se više ovi naši Bošnjaci koji su rasuti po ovoj Americi velikoj, da se malo zbliže i da se kroz zajedničke aktivnosti druženja upoznaju, odnosno da sačuvaju i očuvaju svoj identitet. Prije svega mi smo pokrenuli, ako se sjećate, prije dvije godine jedan projekat koji se zove Omladinski susret. I prvi susret je održani su kod kolege Sulejmana Efendije Čavuševića u Waterloo. Stoga, eto, vi mi dozvolite da ovim riječima i završim, da vam se zahvalim na prelijepom ugošćavanju, da pohvalim ovaj džematski odbor i sve vas domaćine. I evo, pozdrav, vidim ja ovdje ima iz Chicaga i došli su ovdje, prate vaše aktivnosti. Čestitam kolegi Edip Efendiji, još jednom od mene se vam molim. Dobro nam došao, stari plemiću, paši moliću, kurejševiću. Tebi se džedo, samo tebi činimo, tvom se djelo i sve moći divimo. U srcima Kur'an časni nosimo, Peygamber'e slijedimo. Selim
obilno nagradi iz riznica svog rizaluka. Amin. Subhane rabbi ka rabbi lizet jama jesifon wa salamu ala muselim wa alhamdulillah na rabbi l'alamin te tabbel minna bi umati al-Fatiha. Moja sanja stanica.